Od 1. maja plin u federaciji poskupljuje za skoro 30%. Specijalna policija udaljila rudare sa pruge ispred direkcije rudnika Mrkogulja Banovići. Budžet Bijeljine u deficitu za pola miliona maraka. Imunizacija je bitna, zarazne bolesti ne pogađaju samo nevakcinisane. Dobar vam dan, pratite regionalni dnevnik televizije Bosne i Hercegovine. Gas u Federaciji Bosne i Hercegovine od 1. maja poskupljuje za gotovo 30%. Koliko će ovo imati utjecaja na građane, te šta kažu nadležni o ovom pitanju, više informacije ima Arijana Misimović. To će značiti skuplji plin i grijanje koji plaćaju građani, mada ipak u nešto nižem procentu. Odluka o povećanju cijena gasa u Federaciji Bosne i Hercegovine donijeta je nakon što je 22. aprila Federalno ministarstvo trgovine BH Gas podnio zahtjev o promjeni veleprodajne cijene prema distributivnim kompanijama i to kako su tada naveli zbog povećanja ruske nabavne cijene. Tada je traženo povećanje cijene gasa za 31,3%. U ovu cijenu nije uračunat porez na dodanu vrijednost. U nastavku poslušajmo i izjave koje smo zabilježili. To je strašno, stvarno, jer to više ne može podnijeti ni jedna osoba, pogotovo penzioner. Nije to nikakvo iznenađenje. U ovoj vlasti treba novaca, plin svugdje je jeftiniji nego u ovoj državi. Neka im čast, jer ne znaju što se kaže, kako će više ove, pogotovo bjedne penzionere. Buda ugražavaju. Ja volio sad da imam plin nego da drva vozim. Vozim jeftinije. Osnovni i jedini razlog rasta cijene gasa je povećanje nabavne cijene za Bosnu i Hercegovinu, znači kretanje nafte i naftnih derivata. To je samo jednostavno kretanje svjetskog tržišta. Budućnost čim se kretanje tržišta bude išlo i prema sniženju, mi ćemo tako i postupiti kao smo i ranijih godina kad nam je to dozvoljavalo. Prethodno je federalni ministar energije, rudarstva i industrije Nermin Đindić izjavio kako ovoliko povećanje ne dolazi u obzir te da se samo može eventualno razmatrati o povećanju od 3 do 5%, no ipak cijena gasa je na kraju povećana za 30%. Toliko za ovo javljanje. Studio. Za regionalni dnevnik Arijana Misimović. Pripadnici specijalne policije udaljili su rudare sa pruge i ispred direkcije uprave zgrade rudnika Mrkogulja Banovići. Tamo je i naš Marko Divković. Marko, kakva je situacija? Moguće da imamo tehničkih poteškoća, zato ćemo krenuti dalje. Korisnici kredita u švajcarskim francima okončali su skup pred zgradom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Razlog njihovog okupljanja je, kako su naveli, sporost i šarenilo BH sudova u rješavanju presuda korisnika kredita u švajcarskim francima. Predsjednik Ustavnog suda BiH sa svojim saradnicima razgovarao je sa predsjednikom udruženja, ali kako nam je rečeno, konkretnog dogovora nije bilo. Ukoliko do maja njihovi problemi ne budu riješeni, najavili su da će kampovati ispred ove institucije. Inače, Vrhovni sud Srbije i Hrvatske valutnu klauzulu su nedavno proglasili ništavnom. Svrha našeg današnjeg dolaska je da se ubrzaju, znači, procesi u kantonalnim sudovima. Imamo, znači, preko 1000 prvostepenih presuda gdje su ugovori ništavi. Sudovi trenutno, evo već godinu dana kantonalni, znači sudovi već godinu dana ništa ne radi po tom pitanju. Gledajući presude suda Evropske unije koje su nedavno donešene, gledajući presude ove iz susjedstva iz Hrvatske i iz Srbije, pa neka donesu na kraju krajeva presuda i u korist banaka, jer ima pravde i mimo Bosne i Hercegovine, ali se ovo zaista više ne može čekati. Tragično preminuli privrednik Slaviša Krunić je sahranjen na porodičnom groblju u Glamočanima, dok je ranije jutros održana komemoracija.
Policija je prilikom pretresa terena pronašla nove detalje u vezi sa istragom o ubistvu Krunića. O kakvim se novim detaljima radi, pitamo našeg Ljubišu Davidovića. Prema riječima direktora policije Republike Srpske Darka Čuluba, policija intenzivno radi i aktivirala je sve svoje kapacitete kako bi se ovaj zločin rasvijetlio i priča dovela do kraja. Prilikom jutrošnjeg pretresa terena policija je pronašla vozilo koje su koristili napadači, kao i oružje koje su koristili prilikom ubistva. Direktor policije rekao i to da je za trećim osumnjičenim licem Benedijem Đukanovićem raspisana međunarodna potjernica i da su o tome obavještene sve bezbjednosne agencije u Bosni i Hercegovini, ali i u regionu. Predlažem da poslušamo izjavu direktora policije Darka Čuluma. Što se tiče istrage Ministarstva unutrašnjih poslova, policija Republike Srpske provodi intenzivnu istragu kad je u pitanju ovo dvostruko ubistvo. Pretragom terena jutro smo pronašli vozilo koje su koristili izvršioci ovog krivičnog djela. Pronašli smo i određene predmete kao sredstvo izvršenja krivičnog djela, znači pronašli smo i dve puške i odbačene okvire od automatskih pušaka. Nemamo za sada ni motiva za ovo ubistvo. Istraga je dalje u toku. Šta će istraga pokazati, ja sad ne mogu da prejudiciram. Tragično stradali banjalučki privrednik Slaviša Krunić sahranjen je danas na porodičnom groblju u naselju Glamočani nadomak Banja Luke. Od Krunića se oprostilo nekoliko hiljada građana. Danas je sahranjen i Krunićev pratilac Žarko Pavlović. On je sahranjen na groblju Bare u Palama. Toliko u ovom javljanju u studio. Bio je to Ljubiša Davidović. A mi idemo ponovo do kolege Marka Divkovića, pokušat ćemo ponovo znači uspostaviti vezu. Marko, da li se čujemo? Evo sad se čujemo. Kakva je situacija, kažete nam? Pa u ovom javljanju možemo jedino reći da je, što se tiče rudara, rudnika Banovići, ovdje ispred direkcije na platovu gdje su od juče protestovali, nema ni jednog od njih. Naime, od našeg zadnjeg javljanja sve što se dogodilo je to da su rudari u pokušaju da pregovaraju sa upravom rudnika, zapravo nisu uspjeli, pa su se povukli u prostoriju koju oni zovu Frleza, a to je nekih 6 km odavde gdje će pokušati da se dogovore šta će dalje postupati, ali do tada će vjerojatno proteći još puno vremena jer nikog od njih nema ovdje da nam kaže da li je u međuvremenu šta dogovoreno. Ali da čujemo na što rudari imaju najviše primjedbi, pa da čujemo izjavu jednog od rudara, a on je Nijaz Idrizović. Ja kad reknem, oni se bune i ne bojim se što se tiče toga, ja smim reći, a i vi slobodno reći, samo nemojte nasilno, molim vas. Nemojte ići na policiju. Nemojte ići na policiju, to su naši sokolovi koji ne treba da čuvaju sa strane otuda i ovduda. I nemojte samo rušiti. A prava svoja tražite. Sakat radi. Ujame radi. Sakat čovjek. Onda dođe i udara me ovim. To nema niđe u svijetu. U međuvremenu čuli ste vjerojatno izjavu 90-godišnjeg starine, starog penzionisanog rudara Fuada Bešlagića. On je došao u staroj muslimanskoj uniformi, obratio se rudarima i kao što čuli, pozvao ih zapravo da ne idu na silu na policajce. Ponovit ću još jednom samo da su pripadnici specijalne policije gotovo džentlmenski postupili, zamolili rudare da se sklone sa pruge, što su i oni učinili, tako da je prva kompozicija natovarena ugljem sa površinskih kopova prošla, doduše, pod pratnjom policije. U međuvremenu proradili su i drugi pogoni, ali ostaje pitanje šta će rudari danas dogovoriti i hoće li sići u jamu. Naime, jama Omazići je jedan od pogona odakle rudari crpe ugalj i kojeg isporučuju potrošačima u termoelektrani u Tuzli i naravno u Srbiji i Zvorničkoj Alumini. Šta će rudari dogovoriti, morat ćemo očito sačekati. U međuvremenu nad Banovićima je bio jak pljusak, tako da su se i policajci sklonili na platovu gdje su rudari protestovali, ostale su samo novinarske ekipe. Toliko za ovo javljanje iz Banovića. Bio je to Marko Divković.
Zamjenik direktora Centralne obavještajne agencije Von Bishop stigao je u službenu posjetu Sarajevu. Bishop bi se danas ili sutra trebao sastati sa direktorom obavještajno-bezbjednosne agencije Bosne i Hercegovine Osmanom Mehmedagićem. Ovo je druga posjeta visokog zvaničnika SIE Bosni i Hercegovini. Bivši direktor SIE John Brennan posjetio je Sarajevo 2016. godine kada se sastao sa Mehmedagićem. SIA i oba imaju odličnu saradnju u sklopu bezbjednosno-obavještajnih aktivnosti koje provode, odnosno na globalnom planu sarađuju kao partnerske agencije. Posjeta Vatikanu predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika ne realizuje se u ime predsjedništva Bosne i Hercegovine kako se to u dijelu javnosti želi predstaviti. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine nije razmatralo ovu posjetu niti je zauzimalo bilo kakav stav o tome. Stavovi koje u vezi s tim u javnosti iznosi Milorad Dodik nisu stavovi predsjedništva BiH te predstavljaju isključivo njegovo lično mišljenje, navodi se u saopštenju iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. U Bijeljini je danas održana sjednica Skupštine grada na kojem je razmatran izvještaj o izvršenju budžeta za prošlu godinu. Budžet grada je u deficitu većem od pola miliona maraka, a odbornici su razmatrali i prijedlog odluke o pokriću deficita. Deficit u budžetu grada Bijeljina od 538.000 konvertibilnih maraka trebalo bi da bude pokriven smanjenjem budžetske potrošnje i iz redovnih prihoda grada, odlučili su odbornici gradskog parlamenta. Ko će pretrpjeti rezove još nije dogovoreno, kaže prvi čovjek Bijeljine Mićo Mićić i dodaje da je deficit više knjigovodstvena stavka, a ne realno stanje. Smanjit ćemo potrošnju na nekim drugim stavkama. Generalno mi ćemo ovih dana dobiti novi kredit koji smo usaglasili, sigurno će, nije sigurno, nego obavezno je da on podrazumijeva izgradnju, usvajanje novog rebalansa budžeta, da se uvrsti taj i onda će biti uvrsteno i ta smanjenje potrošnje. Što se tiče izvršenja budžeta, ono je u svim stavkama negdje oko 100%, ističu u gradskom odjeljenju za financije. Vrlo mala su odstupanja od onoga što je planirano, a što se tiče izvršenja na prihodnoj strani, to je negdje 98%. Što se tiče izvršenja u smislu troškova, trošenja budžeta, to je malo je više potrošeno. Opozicija je kritikovala odnos gradske uprave prema budžetu, jer, kako kažu, značajan dio ide na plate i sve se finansira iz kredita. Najveća stavka rashodovna su naknade za plate i ostala primanja zaposlenih u Skupštini grada, u lokalnoj samoupravi, znači negdje oko 14 miliona konvertibilnih maraka se izdvaja u tu namjenu. Među 29 tačaka dnevnog reda su i izvještaj o radu gradskih preduzeća i ustanova Centar za socijalni rad, Centar za kulturu, javno informativno preduzeće Semberija i Majevica, Skut Semberija, Vode, regionalna deponija i Banja Dvorovi. Opštinski sud u Bosanskoj Krupi potvrdio je optužnicu kantonalnog tužilaštva u Bihaću protiv bivšeg načelnika opštine Bužim i trenutnog predsjedavajućeg Skupštine Unsko-sanskog kantona Agana Bunića zbog krivičnog djela, krivotvorenje službene isprave i zloupotrebe položaja. Tužilaštvo Bunića tereti da je 2016. godine kao opštinski načelnik Bužima svojim potpisom i pečatom ovjerio službeni akt. Odgovarajući na službeni akt Ministarstva pravosuđa i uprave, neistinito je naveo da organ uprave opštine Bužim nije zaključivao ugovore o dijelu koji su u suprotnosti sa zakonom o državnim službenicima i namještenicima, iako je bio svjestan da sadržaj službenog akta kojeg je sačinio i potpisao nije istinit. Obilježava se Europska sedmica imunizacije. Tim povodom Zavod za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine organizuje centralnu manifestaciju na kojoj će se ukazati na važnost imunizacije te pokušati vratiti povjerenje dijela roditelja da svoju djecu vakcinišu. Više detalja ima Mela Pokvić. Od 24. do 30. aprila traje Evropska sedmica imunizacije koja se ovaj put obilježava u Federaciji Bosne i Hercegovine pod sloganom Zajedno zaštićeni cjepiva djeluju. Kakav je stepen imunizacije u Federaciji Bosne i Hercegovine i kako utjecati na svijest roditelja da vakcinišu svoju djecu? Nastavku ćemo sa mojim gostom, doktorom Sanjinom Musom, kojim prije svega želim dobar dan. Dobar dan.
Evo, gospodine Musa, kakav je trenutno stepen imunizacije u Federaciji Bosne i Hercegovine? Evo, ako mi dozvolite da kažem samo dvije, tri rečenice o Evropskoj sedmici imunizacije. Evropska sedmica imunizacije proslavlja se svake godine u zadnjoj sedmici aprila, tako i ove godine. I to je zapravo prilika da se promovira ključna poruka o vitalnoj važnosti imunizacije kada je riječ o zaštiti života i sprječavanju zaraznih bolesti. Kada je riječ o obuhvatu imunizacije Federacije Bosne i Hercegovine, analiza implementacije programa kaže da je on ispod ciljnih vrijednosti, što predstavlja 90% za recimo DTPR cjepivo ili 95% za cjepivo MRP. Evo još kratko, koliko je teško utjecati na svijest roditelja, odnosno koliko je teško održati kolektivni imunitet? Uloga roditelja ovdje je ključna, zapravo u zaštiti djece, na taj način što će se odlučiti za vakcinaciju. Svi zapravo sudjelujemo u podizanju svijesti o važnosti imunizacije ukoliko dijelimo činjenice. Oklijevanje kada je riječ o imunizaciji je jedan skori fenomen, ja bih rekao. Svjetska zdravstvena se bavi s njim, nastoji ga opisati. Tri su ključne komponente koje utječu na to. To je prije svega prioritetnost. Znači, mi kažemo da se to zove paradoks prevencije ili paradoks imunizacije, da onom što je program učinkovitiji, to se ljudi pitaju da li je zapravo i dalje to potrebno, a kažem, cijena za necijepljenje je vrlo jasna. Kada dođe do pada obuhvata, bolesti se javljaju. Zatim povjerenje kako među roditelja, kako u zdravstveni sistem općenito, tako u zdravstvene djelatnike, u vakcine, oni koji distribuiraju vakcine. I treći faktor je zapravo i pristupačnost. Na svu sreću mi imamo dobro organiziran zdravstveni sistem, to uglavnom nije fenomen, ali imamo drugi fenomen koji ide sa organizacijom života u urbanoj sredini, kada roditelji rade i nekad, evo kažem, to može biti prepreka. Gospodine Musa, hvala što ste izdvojili vrijeme za naš dnevnik. Hvala vam. To bi bilo sve ovaj put od nas za ovo javljanje. Studio. Hvala vam, Mila. Na Fakultetu političkih nauka predstavljeni su rezultati istraživanja o stavovima mladih ljudi u Bosni i Hercegovini. Istaknuto je da prema istraživanjima Fundacije Friedrich Ebert Stiftung najveći broj mladih želi da napusti Bosnu i Hercegovinu, i to njih 15%. Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta Unsko-Salskog kantona u suradnji sa Fakultetom za kriminalistiku, kriminologiju i sigurnosne studije Univerziteta u Sarajevu organizovalo je okrugli sto na temu sigurnost u odgojno-obrazovnim ustanovama na području Unsko-Salskog kantona. Povod za organizaciju ovog događaja je prezentacija rezultata istraživanja koje je proveo tim stručnjaka Fakulteta za kriminalistiku, kriminologiju i sigurnosne studije Univerziteta u Sarajevu. Ovom ćemo u nastavku. U našem bihaćkom studiju je Belmana Tribunić, direktorica osnovne škole Harman 1, znači Bihać. Gospođo Tribunić, dobrodošli u regionalni dnevnik. Dobar dan, bolje vas našla. Kažite nam koje opasnosti se očekuju kada je u pitanju bezbjednost u vaspitno-obrazovnim ustanovama u Bihaću? Pa prema studiji koja je rađena i istraživanjima, rezultatima istraživanja, vidjeli smo u stvari da je škola osnovna u principu siguran prostor za škole i za djecu, za njihove roditelje, što je najvažnije. I na taj način u stvari smo dobili jedan vrlo važan podatak za sve one studije koje se plasiraju i govore da ima problema u osnovnim školama. Osnovni problem je u stvari vršnjačko nasilje koje se s vremena na vrijeme dešava i tada u stvari reagujemo na principima koje mi u stvari imamo, jel, postupajući prema protokolu o postupanju u slučaju nasilja u obrazovnim institucijama i u suradnji sa lokalnom upravom, odnosno policijskom upravom Bihać, rješavamo sve probleme. A koji su to mehanizmi pomoću kojih bi se ovi problemi mogli riješiti? Pa mehanizmi za rješavanje ovih problema su svakako izuzetno dobra i kvalitetna suradnja između škole i porodice, jer se u stvari sav taj problem može riješiti u okviru naših ingerencija, u okviru škola. Ali svakako jako je dobra suradnja sa policijskim upravama, odnosno u ovom slučaju policijska uprava Bihać, gdje mi zaista ostvarujemo fenomenalnu suradnju i na taj način uspijevamo da spriječimo različite probleme sa kojima bi se mogli u stvari susresti, a na vrijeme smo reagovali i spriječili. Možete li nam napraviti paralelu kada su u pitanju škole u Bihaću i Sarajevu? Imamo podatke da je u bihaćkim školama veći stepen bezbjednosti nego u sarajevskim.
Pa jeste, evo, možemo se pohvaliti da smo dobri. Razlog tome je vjerovatno manja sredina, urbana sredina, gdje se u stvari djeca koja dolaze u našu školu uglavnom poznaju sa roditeljima svi. Radi se znači o djeci koja su išle zajedno i u vrtiće, idu u školu iz graničnih područja, naših upisnih područja su tako da u stvari se svi poznajemo međusobno. I to je vjerovatno još jedan moment koji obezvjeđuje tu kvalitetu, sigurnost učenika u Bihaću u odnosu na Sarajevo, koja je znatno veća sredina i veća je cirkulacija stanovništva u ostalom nego u samom našem gradu. Gospođo Trivunić, hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme za naš program. Hvala vama. Zeničko-dobojski kanton ima kvalitetan zakonski okvir o javno-privatnom partnerstvu. Ovo je ocjena stručne misije Europske komisije za tehničku podršku i razmjenu informacija projekta koji je pokrenula Europska unija, a u koji su upućeni predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti i javnog sektora sa područja ovog kantona. Europska unija je kroz inicijativu TAIEX prepoznala Zeničko-dobojski kanton kao jedan od najspremniji u federaciji kada je riječ o provedbi projekata javno-privatnog partnerstva. Razlog tome svakako su i 50 identificirana projekta kapitalne vrijednosti 350 milijuna maraka te zakonsko rješenje kojim je uređena ova oblast. Pokrenuli smo ovaj TAIEX projekat iz razloga da nam dođu ljudi iz Europske unije i da nam prenesu svoja iskustva i da izvrše jednostavnu kontrolu našeg zakonodavnog okvira. Ono što smo mi vidjeli tokom ova dva dana jest to da je zakon o javno-privatnom partnerstvu u visokoj dozi spremnosti, znači za buduće programsko razdoblje, te za daljnju podršku investicijama javnog sektora. Zahvaljujući toj spremnosti, Zeničko-dobojski kanton je u podmakloj fazi realizacije projekta interventne kardiologije u kantonalnoj bolnici Zenica, koji je upravo rezultat javno-privatnog partnerstva. Primjena tog modela u konkretnom projektu, pored posticanja ekonomskog razvoja, omogućuje unapređenje javne usluge. Obzirom da smo trenutno u situaciji da mi moramo mijenjati svijest, jer javno, privatno je najvažnije da promijenimo svijest, a mi zaista evo i ovim okruglim stolom, a i aktivnostima koje poduzmamo, upravo radimo i na promjeni svijesti o javno-privatnom partnerstvu. Model javno-privatnog partnerstva najzastupljeniji je u Velikoj Britaniji, Njemačkoj i Francuskoj. Zemlje Zapadnog Balkana također žele da usvoje ove principe, a najviše interesa do sada pokazalo se za projekte energetske efikasnosti. Ono što u Bosni i Hercegovini predstavlja problem je nepostojanje zakonskog osnova za javno-privatno partnerstvo na nivou države. Zakon nema ni federacija, tako da kantoni sami moraju donositi zakone, iako njihova provedba zbog podijeljenih nadležnosti itekako zavisi od viših nivoa vlasti. U 2017. godini 1216 brzorastućih kompanija u Bosni i Hercegovini ostvarilo je stalan rast i razvoj, što predstavlja uvećanje od čak 111% u odnosu na godinu ranije kada je na listi bilo 577 kompanija, pokazale su analize poslovnih novina. Ukupan prihod koji su ostvarile sve rangirane brzorastuće kompanije u BiH iznosi 10 milijardi maraka, a rast ključnih parametara uticao je i na povećanje broja zaposlenih. Poslovni uspjeh ovih kompanija iznimno je važan faktor u razvoju domaće privrede. Uzeli smo podatke 2015. godina do 2017. znači 3 godine uzastopce, ove kompanije su imale ubrzani rast. Šta to u stvari znači? Brzorastuće kompanije su one koje su imale povećan prihod, povećan izvoz, povećan broj zaposlenih zadnje 3 godine i zadnje 2 godine povećanu dobit. Na aerodromu Mostar službeno je krenula sezona letova. Sezonu letova za Mostar iz Libanona ove sezone otvorili su i prvi ovogodišnji hodočasnici iz Bejruta, a redovito preko aerodroma stižu i hodočasnici iz Italije. Više u razgovoru od kolega iz Mostara. S početkom turističke predsezone počela je sezona čarter letova u zračnoj luci Mostar. Više o planovima i o letovima za ovu turističku sezonu razgovaramo sa Markom Đuzelom, šefom prometa na zračnoj luci Mostar. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Što možemo očekivati u ovoj turističkoj sezoni, koje sve letove uz već postojeće čarter letove i redovite linije? Ove godine nastavljamo sa redovnim linijama za Njemačku, Düsseldorf, Stuttgart i sa redovnom linijom za Zagreb koja je trajala i čitavu zimu.
od čartera imat ćemo dakle, letove iz Bejruta i povremene letove iz Italije. Dakle, Trača Luka u nekoj procesu tranzicije gdje čarter letove pretvaramo u redovne linije, što je i naš nekakav kratkoročni cilj. U ovoj godini hoćete li privući još neke nove letove, osim ovih već za Njemačku i ovih čarter letova za Italiju i Libanon? Kada riječ o zračnim lukama, mi zapravo ovu godinu već sad pregovaramo za iduću, jer većinom se godinu dana unaprijed pregovara. Cilj je zadržati zimi letove, znači za Njemačku, a pokušati do kraja godine finalizirati pregovore koje vodimo sa dvije niskotarifne kompanije o kojima sada ne možemo izlaziti u javnost, i u slučaju da taj dogovor finaliziramo, onda za proljeće iduće godine možemo očekivati povećanje letova i broja redovnih frekvencija. Gospodine Đuzel, hvala vam na razgovor. Hvala vama. I to bi bilo sve iz Mostara u regionalnom dnevniku. Iz Mostara idemo u Srebrenicu. Ambasador Austrije u Bosni i Hercegovini Urlike Hartmann posjetila je Srebrenicu i sastala se sa načelnikom opštine Mladenom Grujičićem. Ovo je bila prva njena posjeta Srebrenici, pa je osnovna namjera bila da se ambasadorica bolje upozna sa situacijom u Srebrenici. Teme sastanka u Srebrenici uglavnom su se ticale trenutnog stanja u ovom gradu kada je u pitanju ekonomska situacija i projekti koji su u toku. Obje strane izrazile su zadovoljstvo na kraju sastanka. Važno mi je da idem i van glavnog grada, znači van Sarajeva, i da vidim i posao i situacije u opštinama. Pošto tamo u opštinama tamo ima pravi život građana. I važno, mi svi znamo da Srebrenica ima specifičnu ulogu i znamo i prošlost ove opštine, i jako mi je bilo drago da čujem da znači život je u ovom smislu se promenilo, da ima i zajedničko život ovde. U Srebrenici normalno se funkcioniše između Srba i Bošnjaka i da tu nema problema. Naravno, problem je ono što odlazi jedni i drugi, što je vrlo teško zaustaviti, ali sam predočio i projekte koje smo započeli i sve investicije koje treba da se pokrenu u Srebrenici. Tema sastanka bilo je i pokretanje Banje Guber, koje bi predstavljalo okosnicu razvoja i Srebrenice i cijelog kraja. Ono što smo se složili jeste da je glavni resurs koji treba pokrenuti Banja Guber, koji bi privukao turiste i afirmisati i jezero i sve naše turističke potencijale, jer kao što je i ambasadorica rekla, da je u Austriji isto tako bilo teška situacija dok nisu pokrenuli turizam koji ih je podigao na noge. Srebrenica, kako je istaknuto, već ima odličnu saradnju sa gradovima u Austriji, pa bi uskoro kao plod saradnje vatrogasnoj jedinici u Srebrenici trebalo biti uručeno vatrogasno vozilo. U okviru investicionog ciklusa Banja Luka se gradi počela je izgradnja pješačkih i biciklističkih staza u dužini od 1100 metara. Biciklističke i pješačke staze planirane su od kružnog toka na Rebrovcu do kraja novog dijela istočnog tranzita. Vrijednost radova je veća od 700.000 maraka, a rok za izgradnju je 6 mjeseci. S ciljem da se postigne rodna ravnopravnost, ali i da se osnaže žene, udruženje IT Girls održalo je prezentaciju radionicu za sve zainteresovane djevojke i žene koje imaju želju da se bave informacijono-komunikacionom tehnologijom. Međunarodni dan djevojaka u informacijono-komunikacionim tehnologijama obilježava se 4. četvrtka u aprilu svake godine. Podršku projektu dala je i švedska vlada. Da programiranje i rad u ovom sektoru nije samo muški posao, najbolje dokazuje udruženje IT Girls. 17-godišnja Leila Omerović dvije godine se bavi programiranjem i već je ostvarila zapažene rezultate. Moja ideja za programiranjem i uopšte želja nastala je prije neke dvije godine, kada sam samoinicijativno odlučila da se upišem na kurs programiranja, i od tada sam zapravo počela da se bavim svim tim. Napravila sam neke mobilne aplikacije, više njih objavljeni, a mnogo i neobjavljeni. Cilj ovog projekta je da se podigne svijest djevojaka i žena da kroz aktivnosti i prilike koje im se nude daju svoj doprinos digitalnoj budućnosti. Program sarađuje sa školama, s mladim djevojkama i predstavnicama iz privatnog sektora. Kao što je Program of Ministry, nadamo se da će sve djevojke koje prođu kroz program dobiti priliku za zapošljavanje. Jedan od problema sa kojima se susreću žene u ovom poslu je diskriminacija, jer se smatra da su za ovaj posao mnogo bolji muškarci. Više je problem inicijalnog usmjerenja, jer postoji taj neki
taj neki notion da je usmjerenje u tehnološke nauke i IT nešto što je više kao za muškarca, ali u principu to apsolutno nije istina. Mada postoji ta neka sumnja kada vide djevojku u IT-u i kažu jao, da li zapravo ona sve to zna, i zapravo moramo se više dokazivati nego dječaci i muškarci u IT-u koji radi. Međutim, odlučnost, volja i želja za ovim poslom te postignuti rezultati jedino je mjerodavno, poručuju iz ovog udruženja. Večeras će u Narodnom pozorištu Sarajevo u okviru programa Modula Memorije biti otvorena izložba Teatar pod opsadom autorke Kane Bajrović. Izložba prikazuje pozorišni materijal prikupljen sa svih pozorišnih premijera odigranih u Sarajevu od 1992. do 1996. godine, koje su nastale u produkcijama i koprodukcijama profesionalnih pozorišta i festivala. Napravljena kronološki sa tačnim datumima i mjestima premijernih izvođenja, izložba će prikazati sve dostupne podatke o umjetničkom, autorskom i tehničkom timu koji je radio na ovim predstavama. Regionalni dnevnik je završen. Hvala vam na pažnju. Ostanite i dalje uz program Televizije Bosne i Hercegovine, a sve informacije pratite na portalu bhrt.ba. Doviđenja.